Dok kolektivni zapad pokušava da izoluje Rusiju, ruska nauka žuri da državi obezbedi suverenitet. U Sibiru se već udarnički gradi jedinstven naučni kompleks SKIF, koji ne postoji nigde u svetu. U nastavku govorimo zašto je SKIF toliko potreban Rusiji. SKIF je skraćenica koja na ruskom jeziku bukvalno znači sibirski prstenasti izvor fotona. Ovde je u osnovi reč o najnovijem sinhrotronu 4+ generacije. Maksimalno pojednostavljeno može se reći da je to najmoćniji rengen koji omogućuje da se izučava struktura bilo koje materije do atomske strukture. To znači da treba razumeti kako se formira neka materija i kako se može poboljšati. Naprimer, projekat treba da pomogne da se naprave dugovečniji akumulatori, novi kompozitni materijali, metali, elektronika i sl. Godišnje će više od 10.000 ruskih istraživača moći da pristupi ovoj napravi. Pojam sinhrotron ne srećemo prvi put. Najznamenitiji među njima je veliki hadronski sudarač, koji je izgrađen na dubini od 100 metara na granici između Francuske i Švajcarske. Reč je o prstenastom tunelu u koji je ugrađen najmoćniji akcelerator čestica. Uzgred, u njegovoj modernizaciji učestvovali su i ruski naučnici sa Instituta za nuklearnu fiziku. Evropski sudarač je namenjen za fundamentalna naučna istraživanja i u tome je njegova osnovna razlika. A Rusija gradi sinhrotron koji je neophodan za rešavanje primenjenih zadataka. Ovakvih naprava u svetu nema mnogo, ali će ruska biti najsavremenija. Trenutno u svetu radi oko 50 sinhrotrona, od kojih se dva nalaze u Rusiji i odavno su zastareli. Zato su ruski naučnici bili prinuđeni da istraživanja obavljaju na stranim sinhrotronima. Odluka da se pristupi projektu SKIF bila je doneta daleko pre 24. februara 2022. godine. Tokom 2020. godine počeli su radovi na pripremi građevinske površine gde će SKIF biti postavljen. Do sada je završena izgradnja višeslojne osnove koja je duboka 12 metara, a paralelno se proizvodi originalna oprema samo za SKIF u kojoj učestvuju na desetine ruskih naučnika i proizvodnih preduzeća. Istovremeno, u Rusiji se gradi nekoliko sinhrotrona, ali će baš SKIF biti najsavremeniji, jer na planeti za sada jednostavno nema sinhrotrona 4+ generacije. U planu je da radovi budu završeni do 2024. godine. Ako se odnosi sa zapadnim državama do tada normalizuju, moguće je da će i evropski naučnici dobiti pristup da svoje eksperimente obavljaju na ovoj ruskoj napravi.